Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo uglove trouglu. Svi znamo da je zbir unutrašnjih uglova u trouglu 180 stepeni, a da je zbir spoljašnjih uglova u trouglu 360 stepeni. Dakle, to je podatak koji nam treba za rešavanje ovih zadataka. Prvi zadatak. Izračunaj treći unutrašnji ugao trougla ako su dva unutrašnja ugla, neka to budu alfa, 12 stepeni 4 minuta, i neka beta bude 30 stepeni, a gama će biti pod znakom pitanja. Dakle, treba da odredimo 3 ukoliko su nam data dva ugla. Dakle, rekli smo da je zbir unutrašnjih uglova u trouglu alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni. Pa koristeći ovaj podatak samo ćemo zameniti poznate. Dakle, 12 stepeni 4 minuta plus 30 stepeni plus gama je jednako 180 stepeni. Odavde imamo, ovo može da se sabere, dakle imamo po stepenima ukupno 42 stepena i 4 minuta plus gama je jednako 180 stepeni. Obična jednačina, gama će biti jednako 180 stepeni minus 42 stepena i 4 minuta. S obzirom da ovde imamo 180, morat ćemo malo da se pozajmimo, pa ćemo tu staviti 179 stepeni, a ovaj jedan stepen koji smo oduzeli pretvoramo u minute. Dakle, ne možemo da oduzimamo stepene i minute, moramo da pretvorimo da imamo i minute, pa tek onda da oduzimamo. Gama će biti jednaka. Što se tiče minuta, 60 minus 4 je 56 minuta, a 179 minus 42, to će biti 7, 7 minus 4, 3, 137 stepeni i 56 minuta bi bila gama. Idemo na sledeći zadatak. Izračunaj unutrašnje uglove trougla ako je jedan spoljašnji ugao, neka to bude alfa 1, 126 stepeni i zbir dva unutrašnja ugla 100 stepeni. Ajmo ovako. Imamo alfa, beta, gama i imamo spoljašnje uglove alfa 1, beta 1. Dakle, samo ovako produžite jednu stranicu, bilo koju, i dobijete spoljašnji ugao. Zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla je 180 stepeni, to je još jedan podatak koji bi trebalo da znate. E sad, ovde nam je dato da je zbir dva unutrašnja ugla 100 stepeni. To znači da će jedan ugao biti 180 minus 100, odnosno jedan ugao unutrašnji će biti 80 stepeni. To sigurno nije alfa, pošto je alfa 1 126, ja ću staviti da je beta jednako, dakle, 180 minus 100, što je jednako 80 stepeni. Jer mi znamo da se jedan unutrašnji ugao dobija kada od 180, što je zbir sva tri, oduzmemo zbir dva ugla. Pošto je zbir dva ugla u zadatku dat 100 stepeni, znači da će jedan ugao u trouglu biti 80 i recimo da je to beta. E sad, pošto je alfa 1 126, alfu ćemo naći tako što ćemo od 180 oduzeti 126. Zašto? Pa zato što vidimo da je zbir unutrašnjeg ugla alfa i njemu odgovarajućeg ugla alfa 1 spoljašnjeg jednak 180 stepeni. Dakle, dobija se opruženi ugao, pa je zbir unutrašnjeg i odgovarajućeg spoljašnjeg uvek 180 stepeni. I odavde dobijemo da je alfa jednako, ovo je 4, 5, 54 stepena. Dakle, dobili smo alfu, beta je 80. Treba sada da pronađemo i koliko iznosi taj treći ugao. Pošto imamo da je zbir 2 100, a to nije bio beta, dakle, to je u stvari bilo alfa plus gama je jednako 100 stepeni, odavde mogu da dobijem da je gama jednako 100 stepeni minus 54, odnosno gama će biti, ovo je 46 stepeni. I imamo sva tri unutrašnja ugla.
Ovu gamu ste mogli da dobijete tako što ćete od 180 stepeni da oduzmete, dakle, zbir beta plus alfa i u tom slučaju bi trebalo da dobijete isti rezultat. Dakle, to bi bilo 80 plus 54 stepena i gama bi bila 180 minus 134, gama bi bila jednaka, dakle 46 stepena. Vidite, potpuno isti rezultat, a možete uvek, dakle, kod ovih zadataka rješenje naći na više načina. Sve zavisi šta vam je dato u tekstu zadatka. Spoljašnji uglovi se ne traže, samo unutrašnji, tako da smo mi ovaj zadatak rešili. To je sve za ovaj video. Pozdrav!